بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بالأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ثم أما بعد Mi često spominjemo našu prvu generaciju. Generaciju ashaba poslanika, sallallahu alaihi wasallame, koji su slovili kao uzoriti mu'mini i koji su ostali kao najbolji muslimani do sudnjeg dana. I da nije takvih naših predvodnika na koje se možemo ugledati, na koje se možemo pozivati, čovjek bi ponekad klonuo duhom. Ali uvijek vidi, znači, da je bio neko koji je bio bolji i koga je pretekao. I da su gledali da upotpune i najsitnije detalje po pitanju svoje vjere. Pa su tako zabilježili Buharije Muslim u svojim hadijskim zbirkama od Enesa ibn Malika da je uzvišeni Allah kada je objavio ajet u kome kaže ja ejuhelledine amenu la tarfeu asvatekum feuka sautin nebi, nemojte vjernici dizati svoje glasove iznad glasa poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da je Thabit ibn Qais ibn Shammas da je sjeo u svoju kuću i nije više dolazio u džamiju. Pa je poslanik primijetio da ga nema u džamiji, pa je poslao ljude da vide šta je se s njim desilo, gdje je. Kaže, uzvišeni Allah objavio, vjernici, nemojte dizati, ha. Pa kaže, ajto, en tahbata a'malukum, antum la tash'urun, da vam ne bi vaša djela bila upropaštena, a vi to i ne primijetite, ne osjetite. Kaže, ja sam grlat čovjek i stalno sam dizao glas u prisutu poslanika, sa osrme, kaže, moja su djela upropaštena, kaže, ja sam džehenemlija. I sjeo u svojoj kući. Da ide u džami. Pa se vratili poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, i kažu mu, prenijeli mu to. Pa kaže poslanik, idite vi, kaže njemu, recite da je on dženetlija, a nije dženemlija. Kaže Enes, pa je hodao među nama, a mi znamo da je on dženetlija. Pazite, to je znači šehadet, potvrda, u kojoj se ne sumnja, kaže, hoda između nas, znali smo da je dženetlija. Kaže, pa kada je bila bitka na Jemami, došao je, obukao kefine i namazao se hanutom. Hanut je miris koji koriste mrtvaci. Kad čovjek umre, ovaj, namiriše s tim mirisom. Bićete mirisani. Bićemo mirisani. I došao i borio se dok nije poginuo. Pa je bilo onako kako je rekao poslanik. Ali pogledajte, jedan je ajet objavljen i on je odmah uzeo taj ajet da je objavljen šta po pitanju. Ne, to se odnosi na mene. U drugoj predaji, kaže, kod Buharije, kod muslima, kaže Abdullah ibn Ka'b ibn Malik, da se jednoga dana u džamiji poslanika, sa osaleme, a sporječkali njegov otac, Ka'b ibn Malik, vi znate Ka'b ibn Malika, njegovu priču i to što nije izišao na Tebuk, i što je uzvišen Allah objavio, ima ajete, وَلَا سَلَاسَتِ لَذِينَ خُلِّفُ, je li tako, objavio u njima ajete u suri Teube, da se je sporečkao sa Ibn Abi Hadredom oko duga, pa su počeli dizati glasove. Pa je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, sklonio zavjesu sa svoga prozora. I kaže, ja Ka'b, da šatre dejnik. Kaže, o Ka'b, kaže, oprosti mu pola duga. Kaže on, jesam Allahu poslaniče. To je završeno. Kaže, kum faqdihi. Pa je rekao ovom Ibn Abi Hadredu, kaže, ustani, kaže, i podmiri dug. To jeste, pozajmi od drugog nekoga i daj mu pola. Jedna riječ od poslanika, sa osaname, riješila je spor. To je ta generacija koja, znači, pri sebi imala. I nije onda ni čudo što su oni bili nadahnuti da ponekad kažu riječi koje su bile zapisane. Koje su bile za riječ, kaže, riječ zapisana. Kaže, ko je izgovorio tu riječ u namazu? Kaže, ja, Allahu poslaniče. Kaže, vidio sam 30 meleka kada se natječu koji će zapisati. Nadahnuti bili. Kod muslima u Sahihu ima hadis od Ebu Hureyre. Da kad je poslanik, sa osreme, kad mu je objavljeno, a
lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu bihi Allah. Vi krili vi ono što je u vašim prsima na javu iznosili, Allah će vas za to obračunavati. Došli su ashabi poslaniku i kažu: Allahu poslaniče, nama je objavljen namaz, džihad, sadaka, sve, kaže, to možemo, nije problem. Ali kaže, sada mi je nešto objavljeno što ne možemo podnijeti. Jer značenje ajeta, kad ti naiđe misao jedna kroz glavu, ružna, bit ćeš za to obračunavan. A ti nemaš mogućnosti da te misle, da ti kontrolišeš misle, tako? Ti prošao postiš, prošao pored buregđinice, zamirisalo, i misao ti proleti, kako bi taj sad burek osjećao da je on tvojim rukama, kako bi ti se osjećao. Za tu misao ćeš biti pitan, jel to ti je zabranjeno? A da ne govorimo o pogledu na ulicama, jel tako je? Kaže, ali poslaniče, mi to ne možemo. Kaže im poslanik, odgajajući tu generaciju, kaže, zar mi želite kazati, kao što su sledbenici knjige kazali svojim poslanicima, semjena u asojna, recite semjena u atana. Ovo je škola velika. Recite, čuli smo i pokoravamo se. I Allah će ti olakšati. Žena nije pokrivena. Nemoj kazati, ja nisam još spremna. Ja, meni treba da se ubijedim. Ja, čovjek uzeo kamatni kredit. Ja se ne mogu kamate riješiti. Reci, čuo sam i pokoravam se. Allah će ti olakšati. Pa su ashabi kazali, čuli smo i pokoravamo se. Pa je uzvišeni Allah objavio, la yukellifu Allahu nefsan illa wus'aha. Došla je derogacija tog ajeta odmah. Ali su oni bili nadahnuti da kažu te riječi. Oni su odmah kazali, kaže se u rivajetu, kaže, pa im je jednostavno postalo da kažu te riječi. Čovjek ponekad bude nadahnut da kaže riječ koja će ga spasiti. Evo, čuli smo sad, kaže, prete koga je Ukjaša. Ukjaša ibn Mehsan, ashab, poslanik kada je govorio o 70.000 koji će ući u džennet, kaže, uče u džennet la yesterkuna wala yatatayyaruna wala rabbihim yatawakkalun. Kaže Allahu poslanice, kaže, dovi Allahu, kaže, da ja budem od njih. Između svih tih ljudi koliko ih ima tu, on je sam sjetio se, Allahu poslanice, dovi meni. Pa je dovio. Drugi kaže, dovi meni, kaže, preteko te Ukjaša. Ova je uspio da kaže riječ koja ga je spasila. A ovaj drugi nije bio nadahnut da tu istu. Znači, jednu riječ možeš kazati i šta, da budeš? Budeš spašen. Imam Nesaija zabilježio u svome velikom sunenu sa dobrim lancem prenosilaca od Zejd ibn Sabita. Kaže, sjedli smo jednoga dana, ja i još jedan moj jaran, kod Ebu Hureyre ili s Ebu Hureyrom u džamiji. Kaže, pa smo dovili. Jedan dovi, a dvojica aminaju. Aminaju na dovu. Kaže, pa je poslanik sa pojavio se. Kaže, šta radite? Ili je me rekao, kaže, radite ono što ste radili, ja samo sjedem pored vas, vi nastavite dalje, kao da mene nema. Kaže, pa je dovio, Zejd ibn Sabit, kaže, dovio sam ja i moj prijatelj, dovili smo, svaki od nas dovio, i Allah poslanik aminuje na naše dove. Kaže, pa je došao red na Ebu Hureyru. Kaže, Ebu Hureyre, Allahu dragi, ja te, kaže, molim za sve ono zašto sam molila ova dvojica. I on je završio tu. Kaže, i molim te, kaže, znanje u eseluke ilmen da junsa. I molim te za znanje koje nikad zaboraviti neću. Kaže poslanik, amin. Kažu, Allahu poslaniče, kaže Zejd ibn Sabit, i mi te molimo za znanje koje nikad zaboraviti nećemo. Kaže, sebeka kum el gulamu deusi. Kaže, pretekao si ovaj dječak, momak Deusija, misli na Ebu Hureyru. Pretekao si. Vidite, riječ jedna koja se kaže u pravom momentu, koju možda čovjek ne može u praksu ni sprovesti, ali kaže u pravom momentu, čuo sam i pokoravam se i zadovoljan sam time, može ga spasiti. Uzvišen je Allah, naš poslanik s.a.v. je poučio Ajšu radijallahu ta'ala anha, kako je došlo u hadisu kod imama Ahmeda i kod imama Ibn Mađe, da je poučio Ajšu
da kaže dovi kad doviš, dovi ovako: Allahu dragi, ja te molim za sve ono za što te je molio poslanik tvoj salasem i dovio ti. A tražim utočište od svega od čega je utočište tražio tvoj poslanik salasem. Od riječi i dijela. Ha. Ma hadis koga bilježi imam? E bilježi ga Ebu Nuaym i bilježi ga isto Nebija Asim u svome dijelu sunne. Sa ispravim lancem prenosilaca. Da će Allah narediti da četvericu ljudi izvedu iz vatre. Pa kad izvedu iz vatre, staće pred uzvišenog Allaha za ođer. Pa će kazati vrate u vatru. Pa će se jedan okrenuti kazati: gospodaru moj, kaže, nisam imao mišljenje o tebi, kaže da ćeš me izvesti iz vatre, pa me ponovo vrati u nju. Pa će reći: ostavite ga. On je rekao riječ, ovi drugi nisu kazali. Za njih nije spomenuto, ali za njega je spomenuto da je kazao: ja nisam tako mišljenje gospoda. Nadahnut da kaže riječ koja ga je spasila šta? To je ta poruka, za razliku od onih koji to nisu. Buhari i Muslim su zabilježi od Ibn Mesuda radijallahu ta'ala anhu, kaže: sjedla su dvojica sekafija i jedan kurešija. Ili dvojica kurešija i jedan sekafija. Ravija sumnja šta je bilo, nije ni bitno. Kaže u hladu, u hidžru, tamo je onome polukružnom zidu, i kazali su, kažu: šta mislite, kaže, da li Allah čuje ovo što mi pričam. Kaže ovaj jedan, a kaže se da su bile prazne glave i veliki stomaci. A deblja se na račun pameti. Tako. Kaže, vidi, kaže, ne, kaže, ako pričamo, kaže, glasno čuje, a kaže, ako pričamo, tiho ne čuje. A kaže ovaj jedan koji je bio za nijans pametniji od njega. O, Marks, ništa puno. Kaže, ako nas, kaže, čuje kad pričamo tiho, kad pričamo glasno, kaže, onda nas čuje vjerojatno kad pričamo i tiho. Pa je uzvišen Allah objavio ajet u kome kaže: oma kuntum testetirune en ješhede aleikum sem'aukum wala absarukum wala džunudukum. Niste se vi krili da ne bi vaše oči i vaše uši i vaše kože protiv vas svjedočile, nego ste vi smatrali innallaha la ya'lamu katiran mimma ta'malun. Da Allah ne zna dosta toga što vi činite. Kome Allah nije dao šta? Nije mu dao teufika, nije mu dao, znači, nije mu dao ovaj imana da spozna svoga gospodara i da mu se pokori. I to je razlika, znači, između tih ljudi. Imam Tabarani je zabilježio u svome velikom mođemu predanju za koga imam sujuti, kaže da je vjerodostojno, da je, što je malo te prozore otvorite, molim vas. Da je jednoga dana sjedio u hidžru Kjabe. U hidžru su sjedili često mušici, to im je bilo omiljeno mjesto. Jer to smatra da sjediš unutar Kjabe. I sjedio je tu Safvan ibn Umeje. I došao je Umer ibn Wahb. I kaže mu Umer, kaže, ružnog li kaže života nakon bitke na Bedru. Kaže, život nema svoga smisla. Kaže, da nije moga duga, ja bih, kaže, otišao, kaže, u Medinu da posjeti moga sina koji je zarobljen na Bedru. I rekao bi Muhammedu, došao sam radi posjete, kaže, i ubio bi Muhammeda. Kaže ovaj, kaže Safvan ibn Umeje, odlično, kaže. On jedva to dočekao. Kaže, nije problem. Tvoj dug je, kaže, moja briga. Ja ga preuzimam. Idi, kaže, u rad. Pa je došao, naoštio dobro sablju, stavio je u otrov, okačio je na vrat i put Medine.
Došao u Medinu, pred džamiju, svezao devu, sišao i Omer ga vidio. Omer ga ugledao. Kaže Omer, Allahov neprijatelj, kaže, nije došao sa dobrim. On, kaže, nije došao nikako sa hajrom. Ode kod poslanika, kaže Allahov poslaniče, kaže, ono pseto, tako kaže, ono pseto, kaže, došlo, kaže, iz Mekije, kaže, on nije došao sa dobrim. O, kaže, taj ne dolazi ovdje sa hajrom. Kaže poslanik, uvedi ga, kaže. E, Umejre, Bujrum, ehlano, sehlan, što je zašao? Kaže, ali Muhammed, došao sam da vidim svoje dijete, zarobili ste mi sina na bedru, hoći da ga vidim. Kaže, samo to, nikakvi drugi motiva i povoda tvoga dolaska, ne, ne, kaže, samo to, Allah poslaniče. Samo to, Muhammed. Kaže, dobro, a što će ti, kaže, sablja na vratu? Kaže, pa ja, kaže, sablju nosim iz Mekije do Medine, dolazim put, je li tako opasan, bez sablje se ne ide na tako dug put. Kaže, dobro, a de mi, kaže, reci, šta ste se dogovorili ti i Safan ibn Umeje? O čemu ste pričali dok ste bili u Hidžru i dogovarali se? Kaže, pa haj ti, kaže, reci, šta smo pričali? Kaže, pričali ste to, to i to. Tako je skazao da nije moga duga, da nije, da nije dio. On je iz tog momenta krenuo. Kaže mu, Mohamede, kaže, to niko, kaže, nije mogao čuti, niko to ne zna mimo nas dvojice i niko tebe nije mogao po tome obavijest nego Bog, nego Allah. I primi islam. Pa kaže poslanik, kaže, oslobodite mu, kaže, njegovog sina, kaže, i podučite vašeg brata Kur'anu. Kako ponekad ljudi budu sretni da kažu jednu riječ, učine nešto čime spase sebe i svoj šta? Svoj ahiret. Iz toga smo mi, draga moja braća, sretni što smo sledbenici umeta poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koji nam je rekao da nam se blago zato što smo njegovi sledbenici. Imam Ahmed je zabilježio od Ebu Sejda al-Hudrija. Da jedan čovjek rekao poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, Allahu poslaniče, kaže, blago se onome koje je tebe vidio i u tebe povjerovao. Pa mu kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, blago se onome kome je vidio i koje je u mene povjerovao. Potom se blago onome koje je u mene povjerovao, a nije me vidio. Dva puta. A u drugoj predaji, kod Ibn Hibana i kod imama Ahmeda, od Ebu Hureyre, kaže, Allahu poslaniče, blago se onome ko te je vidio i u tebe povjerovao. Kaže, da, blago se onome kome je vidio i u mene povjerovao. Kaže, potom se blago. Sedam puta. Onome ko je u mene povjerovao, a nije me vidio. To je od Allahovog poslanika, sallallahu radosna vijest svima koji dolazi, jeste ashabi, vama se blago, vi ste me vidjeli ste moje muđize, jednostavno, jel tako, vidite sve što se dešava i to nije čudo da vi, ali dolaze nakon toga, moja, kaže, braća, nazvao nas braćom. Kaže, poželio bi jedan od njih da me vidio, tamo po cijelu svoga imetka i svoje porodice. To je, braću, čast. Da čovjek da bude, da znači da se pripisuje umetu poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I najveći neprijatelj koji čovjeka odvodi iz pravog puta jeste gaflet. Nemar čovjeka koji, je li tako, živi čovjek u nemaru. A upravo uzvišeni Allah kaže da je stvorio za džehennem mnoge ljude i džine koji žive u nemaru. Kaže, وَلَكَدْ ذَرَعْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَلِنْسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا أُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ أُولَئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ. To su ti koji su, jel tako, ugafle, ništa on, ne konta. Kaže da je ko stoka. وَتَرَاهُمْ يَنْظُرُونَ إِلَيْكَ وَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. Oni u tebe gledaju, jel te ne vide? Jer čovjek gleda očima, ali vidi srcem. Svata, razumije srcem. To je ta centrala. To njima nije koristilo.
A uzvišeni Allah neće čovjeku, kako došlo kod Buhari u Sahihu, u hadisu Ebu Hurajre, neće od čovjeka primiti ispriku ako poživi 60 godina. Kaže لقد اعذر الله امرا اخر اجله حتى بلغ 60 سنه. Allah neće primiti ispriku od čovjeka koji doživi 60 godina. Znači 60 godina si doživio i ti si dalje 60 godina raja. Kakav si bio 20, takav si od 30, takav si od 40, biste se u gafletu. Allah neće, takav čovjek nema nikom opravdanja. A umet poslanika Muhameda živi, kako došlo u drugom hadisu, kod Tirmizije i kod drugi, između 60 i 70 godina, kaže, amaru ummeti ma bejne sitine ila seb'in, wa kalluhum men jeđuzu dhalik. A malo je oni koji to prebace, koji pređu preko toga. To je tvoj život. I čovjek za to života, znači, ne dođe sebi, ne dođe svome razumu, neće uzvišeni Allah primiti opravdanje od njega. Za razliku od onoga ko se nade. Ko objeli u islamu. Ko objeli u islamu. Ko objeli u islamu, došlo je u hadisima, došlo u hadisu, je li tako, zabrana čupanja bijeli dlaka, ali će to biti svjetlo na sudnjem danu. Čekaj, jedno predanje zabilježio imam Ibn Asakir u svojoj povijesti. Zabilježio je predanje od Alija ibn Haruna, da je usnio Jahja ibn Eksema Kadiju. To je bilo vrijeme imama Ahmeda. On je umro odmah poslije imama Ahmeda na godinu dana. Kaže, usnio sam ga nakon smrti. Ovaj umro i ovaj ga usnio. I to je često kod Selefa bilo šta? U snovima da je usnio nekoga i pita ga kako se prošao na ahiretu i tako dalje. To su snovi. Kod nas su snovi, kupio sebi novo auto. I česti snovi šta? Oženio se. Jel, ostalo mu je od svega toga još da mašta. Kod Selefa su snovi bili svi vezani za ahiret. Vidio je meleke, vidio je, došao je, stao sam pred uzvišenog Allaha, pitao me, vidio sam poslanika. Svi su im snovi na taj kalup. Nećete naći skoro sna da je nešto usnio dunjalučko. I ako je usnio dunjalučko, to je dunjalučko bilo vezano za obračun, opet se vrati na ahiret. Je tako? Kaže, usnio sam koga? Ko je usnio? Ali ibn Harun. Koga je usnio? Jahja ibn Eksema. Kadiju. Kaže, pa sam ga upitao, šta je, kaže, kako je s tobom postupio gospodar uzvišeni? Kaže, rekao mi je, kaže, o Jahja, kaže, kaznit ću te. Gotov si. Kaže, pa sam mu rekao gospodaru, kaže, ja nisam takvo mišljenje imao o tebi. Ili ja nisam tako čuo o tebi. A kaže, šta si ti čuo o meni? Kaže, meni je pričao Abdurrezak Sanani od Mamera ibn Rašida Elezdija, od Muhameda ibn Šihaba Zuhrija, od Enesa ibn Malika, od tvoga poslanika Muhameda s.a.v., od Džibrila, da si ti rekao, ja se stidim kazniti čovjeka koji objeli u islamu. Kaže, pa je uzvišeni Allah rekao, istinu je, kaže, rekao moj, istinu je rekao Džibril, kaže. Istinu je, kaže, rekao moj poslanik Muhammed s.a.v. Istinu je, kaže, rekao Enes ibn Malik. Istinu je rekao Muhammed ibn Šihabe Zuhri. Istinu je rekao Mamir ibn Rašid el-Ezdi. Istinu je rekao Abdurrezak Sanani. Kaže, idi, oprostio sam ti. To je došlo kod ibn Asakira u njegovoj povijesti. To su snovi. Jeli, ne uzmeju se iz toga propisi. Međutim, kada se gleda koliku odliku ima čovjek, ima i hadis da se uzvišeni Allah stidi kod Ebu Jale. Da se stidi, da kazni čovjek koji objeli, ali hadis ne ispravan. Ali opće značenje tako čovjeka koji objeli u islamu i da su mu bijele dlake svjetlo i da je znači ostario u pokornosti svome gospodaru, ukazuju znači da nije isto objeliti u islamu i objeliti u nepokornosti. Jeli, iako u jednom i u drugom čovjeku je hajr, postaje to obe hajr, međutim ne može biti hajr, ponekad čovjek ne može u tim poznim godinama života stići ono što su radili ljudi šta prije njega. Dobro, mi danas kada pogledamo u stanje ummeta muslimanskog, prvo što se zapitamo, ko je kriv? Ko će snositi odgovornost za sve što se dešava? Koga bi mi mogli okriviti za ono što se dešava, znači danas u svijetu, kad su pitanje muslimani?
Prvo što gledamo na, gledamo, usmjerimo poglede, jel tako, na naše predvodnike, na vođe, na vrh koji predvodi ljude. I počnemo mijenjati naše stanje od vrha. A nije se odatle pokvarilo. Pokvarilo se s dna. Pa ga odatle trebaš i mijenjati. Zabilježi imam Hakim Nesaburi u svome dijelu, Tarihu Nesaburi, ima dijelo koje je štampano u jednom tomu, povijest oblasti Nesabura. Zabilježio je predanje u kome kaže se, od Enesa da je poslanik, sam sam rekao, kaže, kema te kunu ju aleikum, kakvi ste vi, takvi će vam biti vladari. Takvi će biti vaš predvodnik. Vi kakvi ste, oni će... Hadis nije ispred, to nije hadis. To su riječi Selefa poznato kao... Ali pogledajte vi ovaj prvu generaciju. Posle smrti poslanika dolazi najbolji, najbogobojazniji, najčedniji, naj Ebu Bekr. Njegov vrijeme hilafeta, nakon toga, ali tako, pada ta stepenica blago, samo znači za nijansu, niže dolazi Omer. I opet nijansa, Osman, Ali, i tako se to mijenja. I nije Muavija kao Alija, niti Alija kao Osman, niti Osman kao Omer, niti Omer kao Ebu Bekr. To se mijenja. Da bi došli u drugom hidžetskom stoljeću da je Ebu Džafer al-Mansur bičevao imama Malika. Tako se kaže da ga je vezao, pa da nije mogao vezati ruke i tako dalje, ako je priča ispravna, a po svem sudeći da nije ispravna, da nije zbog toga vezao. Ali da je proganjao imama Malika. Imam Ahmed je bičevan, naredio halifa da ga bičuju pred njim, on posti ponedjeljkom, kaže, udri, kaže, ja će Allah ti ruku odrezao. Za kratko vrijeme promijenili se šta? Iako su to zlatna vremena gdje živi imam Ahmed, gdje živi Jahe ibn Ma'in, gdje živi Isak ibn Rahavoj, gdje su živjeli imami umeta, to je zlatno u odnosu na ovo vrijeme, to je kulminacija. Ali se promijenilo. Uzvišeni Allah kaže za Firauna. Kaže فَاسْتَخَفَّ قَوْمَهُ فَاطَعُوهُ. Kaže, on je svojim se narodom poigrao. On je njih učinio budalama jednostavno. Kaže, pa su mu se pokorili. I onda šta kaže uzvišeni Allah? Ko će im kazati? Kaže, Firaun je bio takav. Ne, nikako. Kaže, innehum kanu kaumen fasiqin. Kaže, oni su bili griješnički narod. Nego ne spominje njega nikako. Nego vi ne valjate. Pa je otaj došao kojim padao, pa vam je taj rekao, ovaj, fe hašara fe nada fe kale na rabuku mu leala. Kaže u drugom ajtu, ma alim to leku min ilahin gajri, ne znam da imate drugog Boga mimo mene. Tako im je govorio. Znači, oni su bili krivi. I zato uzvišeni Allah kaže u suri Al-Isra, kaže, wa iza aradna en nuhlike karijeten, emarna mutre fiha, fe feseku fiha, fe haqqa alihil qavlu, fe demarna hated mira. I kad hoćemo da uništimo jedno selo, mi, kaže, učinimo da broj onih objesnih nevaljalih bude veliki u njemu i onda to sve iz temelja uništi. Pa su ljudi ti koji kreiraju ambijent, a ne kreiraju ga vladari. Nego vladari dolaze onakvi kakvi su ljudi. Zašto je kod ashaba bilo ta generacija, četverica koji su obradovani džennetom, bivaju vođe muslima. Ja rab, znaš da dženetlija te predvodi i pokoravaš se dženetliji. Pokoravaš se čovjeku za koga je poslanik udao svoje dvije kćerke. I kako došao hadis, kaže da sam imao, ali nije hadis ispravan, da sam imao treću, kaže, dao bi za njih. Uglavnom, lavovi. Lavovi. Zato što su ljudi bili dobri. I nakon toga ljudi pokvare se i dođu. Zabilježi imam Bejheqi u svom dijelu Šobul Iman od Kjaba al-Ahbara da je rekao, kaže, inna li kulli zemanin meliken jeba'athuhum Allahu ala hasbi kulubi ehlihi. Kaže, u svakom vremenu ima vladar, Allah ga šalje shodno srcima ljudi. Kakva su srca ljudi, takvog ima Allah vladara pošalje. To je rekao Kjab el-Ahbar. Hasan el-Basri je govorio, kaže, bojte se, kaže Allaha. Hasan el-Basri je živio u vrijeme Hadžađa. Hadžađ je proganjao ljude, je li tako? Onako proizvoljno ubijao. Hadžađ je živio
Kojih godina? Bio namjesnik u Medini 70. godina. Kaže, kod Allaha, kaže, ima mnogo hađađa. Ima mnogo tih takvi, bojite se Allaha. Ako budete ne valjali, Allah će... Zamislite kako je vrijeme Hasan al-Basrija, te velike generacije tabina, ta su živjeli, neki ashabi su živjeli to vrijeme. Pa je, znači, greška bila do koga? Do ljudi. Do ljudi. Greška je, znači, bila do ljudi. A kaže Malik ibn Dinar, kako je zabilježio ibn Abi Hatim Razi u svome tefsiru. Od Malik ibn Dinara je zabilježio da je rekao, kaže, u Zeburu piše da Allah kaže inni la antaqimu min al munafiqi bil munafiq thumma antaqimu min al munafiqina jami'an. Kaže, ja se osvetim munafiku munafikom, potom se kaže osvetim svim munaficima zajedno. Imaš munafika koji je, jel tako, podanik, Allah mu pošalje munafika vladara, pa mu se osveti tim, pa se onda Allah osveti svim munaficima. Kaže, čitajte, ako ne vjerujete, kaže, meni čitajte, kaže, potvrdu toga u Kur'anu. Ajet, u kome Allah to potvrđuje. Kaže, uzvišeni Allah, وَكَذَلِكَ نُوَلِّي بَعْضَ الظَّالِمِينَ بَعْضًا بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. I tako mi dajemo vlast jednim silnicima na drugim zbog onoga što su činili. Pa zato kad nam dođu silnici da nas predvode i da nas terorišu i da ti uvode zakone od koji ne možeš dihnut, nije to od njega, to je od tebe. Kaže Al-Ameš, Sulejman ibn Mehran Al-Ameš, u komentaru ovoga ajeta, tako spominje on Sujuti u svome delu Durul Mensur, kaže, Allah kaže, pošalje da ih predvode, kaže, kad ljudi se pokvare, kaže, Allah im pošalje da ih predvode najgori. To je Selef tako govorio. I zabilježio imam Ibn Asakir u svojoj povijesti. Imam El Bejheki od Hasana El Basrija da je rekao, kazali su, Musa'u alaihi salam, Benu Israel mu kazali, kaže, reci nam, kaže, da znamo, kaže, kada je to Allah, pita Allaha, kada je to zadovoljno sa nama da znamo, a kada nije zadovoljan. Pa mu je Allah, kaže, odgovorio, kaže, kada vam, kaže, pošaljem najgore da vladaju vama, kaže, tad nisam zadovoljan. A kaže, kada vam pošaljem najbolje, kaže, tad sam zadovoljan. Pa vladari bivaju i predvodnici onakvi kakvi su ljudi. I zabilježi imam El Bejheki od Omera, da je rekao, rekao je Musa ili Isa, alejhiselam, sumnja ravija, jedan od njih dvojice, da je rekao, da su ga pitali, Benu Israili ga pitali, kažu, reci nam, kada je Allah zadovoljan sa nama? Kaže, zadovoljan je, kaže Allah, sa vama, kaže, onda kada vam daje kišu u vrijeme kada ste posijali. Poljoprivreda dobra, kiša, a kaže kada dođe vrijeme berbe i žetve, kaže tada zaustavi kišu. Znači treba kiša da to naraste, kad trebaš da ženješ i da kupiš, jel tako, tada je sunce lijepo vrijeme za raditi. I kaže, pošalje vam, kaže da vam budu vladari koji su najblaži među vama. A kaže kada se vi pokvarite, kaže onda, kaže da vam kiša pada u vrijeme berbe, a kad treba da raste rastinje, onda je sunce. I kaže, pošalje vam, kaže, one okrutnije među vama da vladaju vam. Kada su kazali Ali radi Allahanu, tako je spominje Ibn Kesir u svom delu Bidaje u Nihaji, to bideži imam El Bezar u svojom usnedu i Hakim i drugi. Ali kažu, gdje nam, kaže, odredi vladara. Ko će nas predvoditi? Nakon tebe. Kaže, nije, kaže, ni, kaže, Allahov poslanik odredio, kaže, ko će nas voditi nakon sve. Ako, kažete, bude dobri, ako budete dobri, Allah će vam poslati najboljeg. A kaže, ako budete loši, kaže, Allah će vam poslati onoga koji je takav. Kaže Ibn Kesir u svojem dijelu El Bidaje u Nihaji da ova predaja je dobra. Znači, ako ti budeš bio loš, bit će onaj koji te predvodi loš. To je, braću, sunnet. Sunnet Allahov na zemlji.
Kaže Malik ibn Mughawwal, kako bilježi Ibn Abi Šejbe u svojem Musannefu. Kaže, pročitao sam u Zeburu Davudovom da je Allah rekao, ja sam Bog, nema Boga, mimo mene, vladar vladara, srca vladara su u mojoj ruci. Kaže, koji mi god narod bude pokoran, ja ću, kaže, učiniti srca vladara da budu rahmet tim ljudima. A kaže, koji mi god narod bude nepokoran, ja ću učiniti srca ljudi da budu nedaća i nevola tim ljudima. Kaže, nemojte, kaže, vrijeđati vladare. Kaže, njima se kajati, njima se moliti, kaže, meni se vrate i meni se kajite, kaže, učinit ću ih, kaže, da budu rahmet vama. I zabilježio je imam Ebu Nuaym u svom dijelu Hilije od El Fudajla ibn Iyada da je rekao, uzvišeni Allah kaže, Iza asani men ja'rifuni, salatu alaihi men la ja'rifuni. A kaže, ako mi bude nepokoran, onaj kome zna, kome je spoznao, kaže, ja ću mu, kaže, natovariti na leđa onoga ko mene ne zna, ko ne zna za mene. Nema rahmeta, nema, ne zna za gospodara, nema milost, nema rahmeta. Nego će biti život, bit će ti džehennem ovdje na dunjalku, prije džehennema ahiretskog. I Hasan al-Basri je govorio, kada je čuo jednog čovjeka da vrijeđa Hadžadža, kaže, što ga vrijeđaš, kaže. Što ga vrijeđaš? Ja se, kaže, bojim, ako Hadžadž ode, kaže, da će vam doći namjesto njega majmuni i svinje, kaže, da vam budu namjesnici. Kaže, fa innakum min anfusikum utitum, kaže, vi ste sami zasluženi za ovo što se dešava. Kaže, fa kadruje inne a'malakum umalakum kema tekunu yuwalla alaikum. Tako rekao Hasan al-Basri. Kaže, prenosi se, kaže, da su vaši vladari vaša djela. Hoće se kazati da su vladari produkt vaših šta? Djela koja činite. Vaši vladari koji vam vladaju, oni su produkt vaših djela. Kaže, kakvi ste vi, takvi će vam biti vladari, tako govori Hasan al-Basri. Pogledajte sad ovo. Mi hoćemo društvo u kome klanja 5%. Beš vakat klanja 5% ljudi. I hoćemo vladare koji su, jel tako, uspostavili pravdu. Da 5% ne klanja u jednom društvu, to je musibet. Moramo očekivati kamenje sa nebesa. Zamisli ti da od ne znam, od milion ljudi ne klanja koliko? 50.000. Boga mi, kamenja se može s neba zatrpati, 50.000 ljudi u jednoj zemlji ne klanja. A što mislim da kada je obrata situacija? Pa uzvišeni Allah, znači, ima, braćo, pravi, ima sunnet svoje na zemlji, pravilnik, ako možemo kazati. I u taj pravilnik, ko se god ne može uklopiti, to je njegov problem. On će biti kažnjen. Poslanici da su radili suprotno, وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ I da su, kad bi širk počinili, Allah bi poništio njihova djela. Bilo kod poslanika da je širk počinio, a ne može to desiti poslaniku, Allah bi mu djela poništio. I u tom pogledu nema nikakvi povlastica, nema nikakve elastičnosti, ima pravilnik. I ko hoće, i neka niko ne misli to što je poginulo, je ubijeno 200.000 Bošnjaka, 600.000 Sirijaca u Libiju, tamo, da će zbog toga biti nešto promijenjeno, eto, Allah će, ne, Allah će naše stanje promijeniti kad mi promijenimo šta? Sebe sam. Samo to, nema drugog. U protivnom, to bi bilo suprotno onome ovaj se buni. Pada uvijek. Ima onaj, kad je došao pustinjak kod jednog pobožnjaka, pa mu sa plafona mu sipalo. Kako zemlja ima, kako se to stavio, tako prašina s vodom, pa da tu je tako bio krov gore, pa sipa. Pa on gleda, kaže, šta je, kaže, on gleda sipa, kaže, moj, ne boji se, kaže, to je, kaže, plafon te spiha, te spih čini, slavi Allaha, kaže. Kaže, nije to problem, kaže, do tog momenta nije sporno, ali kaže, ja se bojim, kaže, da mu se srce ne raznježi, pa da ne učini seđdu. Tako je ovaj stalno leta. Šta smo kazali? Da su vladari
onako kakvi su ljudi. Braćo, pazite, ovo su gorke istine. Ljudi to ne vole slušati. Ljudi vole kazati, vladari ne valjaju. Dobro, vladari ne valjaju. Šta je s nama? Gdje smo mi? Gdje smo mi? Gdje su muslimani? Gdje su bošnjaci? Gdje su albanci? Gdje su turci? Gdje su? Ljudi, znači, žive, a i umru od svoga svijeta, ne znaju svoga gospodara. Kad su Ali kazali, imam Imadu Din, Al-Hanbeli je zabilježio u svom dijelu Šedaratu Zheb. On je od učenjaka 11. hidžreskog stoljeća. Ima dijelo koje je štampano u 4 toma. Govori o biografijama. Pa je tu spomenuo Aliju radijallahu ta'ala anhu, kaže da mu je rekao jedan čovjek, kaže Alija, de mi reci, kaže nešto, molim te. Što je, kaže, vrijeme, kaže, hilafeta, Ebu Bekra i Omera, kaže, bilo procvat, to je bila renesans, to je bilo nešto, samo za poželjeti. A kaže, hilafet, kaže, Osmanovi tvoji, kaže, pun tame, pun nevolja i tako dalje. Kaže mu Alija, slušaj, kaže, to je bilo zato, kaže, što smo, kaže, što je, kaže, pomagači Ebu Bekra i Omera smo bili, kaže, ja i Osman. Pa je zato, kaže, to bilo tako dobro. A kaže, pomagači Osmanu i moji su, kaže, ti i takvi poput tebe. Zato što moj hilafet, je li tako? Nemam nikoga da stane uz mene. Pa takvi poput tebe su stali. Je li tako? Kad mu je došao jedan jevrej, u istom se dijelu bliži da mu je došao jedan jevrej. Kaže mu, vidi Alija, kaže, nešto kaže. Kaže, vi, kaže, Muhammedovi drugovi, stvarno, kaže, su čudni ljudi. Kaže, što? Kaže, pa nije, kaže, prošlo, kaže, nije ovo, kaže, to je, Alija je vladao, je li tako, 40 godina trajao taj hilafet, znači, eto, 30 godina posle poslanika, da kažemo, kaže, ili manje od toga, kaže, nije prošlo malo vremena, kaže, vi ste, a savi se počeli, kaže, čak međusobno i ubijati. Bilo je među vama, kaže, i čega? Ubistava. Kaže, dobro, kaže mu Alija, vidi, kaže, vi ste, kaže, prešli, kaže, preko mora. Nisu vam, kad se kaže, blato se, kaže, na vašim ovim mestvama nije osušilo sa Musaom i nije se ni osušilo blato, mokre vam noge od mora i vidjeli sve te muđize i kazali se Musau, kaže, iđa alena ilahem kemalehum alije, kaže, napraviti nama Boga da i mi nešto obožavamo. Oni, ashab jeste, bilo je to, ali gdje je to neslaganje, pa i da dođe do ubistva, uzvišeni Allah to naziva vjerničkim skupinama. O in ta i fetani minel mu'minine ktetelu, pa asli hubenehuma. Naziva ih vjerničkim skupinama, jak se poubijali. A ovi su prešli preko mora i kažu, šta kažu, o džavo zna bibene Israele bahre, fe lema ateo ala kaumin jakufuna ala aslami lehum kalu ja Musa dželana ilahen kema lehum ali. Pa im je rekao Musa, kaže, innekum kaumun teđhelun, kaže, vi ste, kaže, džahilski narod. A kaže poslanik ashabima, kaže, vi ste najbolji ljudi koji postoje danas na zemlji. Musa kaže njima, vi ste džahili. I rekao im je dva puta, kaže, kada je u suri Al-Ma'ide, kaže, Rabbi inni la emliku illa nefsi vo ahi, fefruk bejnena u bejnel qaumil fasiqin. Dva puta ih nazvao da su fasici. Poslanik nikad tako nije rekao svojim, mogu jednoga sahaba ukoriti zbog nekog postupka, ali uvijek hvalio, u superlativu govorio o njima. A on kaže, za njih šta, vi ste? Griješnički narod. Vidite razlike između sledbenika jednog poslanika i sledbenika našeg poslanika Muhameda, sallallahu alejhi wasallam. Stoga, braćo, čovjek treba da okrene malo krivicu sebi, da je usmjeri sebi, da vidi šta je on to uradio. Je li on uradio nešto da se popravi stanje muslimana ili je on možda uzročio to nedaće koji ne vole koji imaju? Kaže poslanik sa hadisu koga bilježi Ibn Hibban od Ebu Hurajre sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Kaže da je poslanik sa osam rekao, kaže, kad bi Allah kaznio mene i sina Merjemina za ono što su uradila ova dva, palac i kaže prst. Kada bi kaznio koga? Mene i sina Merjemina. Za ovo što su radila ova dva, kaže, mogao bi nas kazniti thumme lem yekun lena zalima. I kaže, ne bi nam bio nepravedan. Poslanik kaže, da me kazni Allah,
Samo zato što su radila, kaže, ova moje dva prsta. Šta su uradila ta dva prsta, molim vas? Osim što su tespi činila i svjedočila, vahda nije to Allahom nje jednoći. Šta je to? Imao bi, kaže, pravda. I ne bi nam, kaže, bio nepravedan. Najboljem robu. Tako. Danas, je li tako, čovjek pogleda sebe ogledalo, gleda, ne može vjerovati da Allah stvorio tako biće. On gleda sebe, ono, ne može, zaljubljen u sebe. Misli da je, a kaže poslanik, da ja, kaže, da mene, kaže, bima dženet, džinajet koji su napravili zlo, grijeh koji su napravili, kaže, ova dva prsta, kaže, mogao bi nas kazniti i ne bi nam nepravdu nikako. Pa zato popravljanje jednog društva, jednog počinje od dole, s temelja. Počinje ono gore, to će se gore samo promijeniti. Ti nevaljalci kako su došli, tako će otići. Zatraće im se trag. Ali šta vredi da je gore Alija, a opet dole ovi što mu kažu što je tvoj hlafet? Ne. Upravo je to društvo koje nosi dalike bi enna Allahe lem jeku mugajiren ni'meten en'ameha ala kaumin hata jugajiru ma bi enfusihim. Allah neće lišiti blagostanje jednog naroda i blagodat koji im je dao dok oni ne promijene sami sebe. Imaćete tu blagodat. Inna Allahe la yugayru ma bikaumin hatta yugayru ma bi anfusihim. Kad promijene, al tako, sebe, onda će uzvišiti Allah tako promijeniti stanje jednog naroda. Pa je promjena, braćo, do ljudi. Kaže poslanik u hadisu koji bilježi Ibn Hibban od Enesa. Kaže, kad se pojavi pet stvari u mome umetu, kaže, fe alejhimu demar, kaže, bit će sravnjeni sa zemljom, uništeni. Pet stvari kad se pojavi u umetu, bit će uništeni. Kaže, kad se pojavi međusobno proklinjanje. I kad se pojavi svila, misle da muškarci oblače svilu. I kaže, kad se pojave pjevačice. I kad se pojavi konzumiranje alkohola, ima sve četvero. I kaže, kad se pojavi peto, a to je kad muškarci se zadovolje muškarcima i žene ženama. I još javno iziđe i obznani, jel tako, tu vezu, kaže, bit će uništen. Pa, znači, sve resurse moguće za izazivanje Allahove sržbe mi smo upotrijebili, iskoristili i očekujemo hajr i dobro. Ono jeste, braćo, lijepo je biti optimista i ulijevati ljudima nadu. To treba. I to nam se sviđa i to treba da je osnova. Da se ljudima ulijeva nada i da ih približimo njihovom gospodaru. To je tačno. Međutim, neispravno je gledati ljude kako su u zlu i govoriti nije najbolje. Znači, dobro, ali nije šta najbolje. Ne, treba kazati kakvo je stanje. Jer čovjek kad zna bolest, onda traži za nju šta, adekvatan? Onda traži za nju adekvatan lijek. Pa je stanje, znači, muslimana, braćo, tiče se ljudi, njihove bogobojaznosti, njihov odnosa prema gospodaru. A ne tiče samo pukih želja. Imadu Din, Al-Hambeli, je zabilježio u svome dijelu, u kom svom dijelu? Šezeratu Zaheb, sad smo ga spominjali. Da je Mubarek, otac Abdullah ibn Mubareka, bio kod jednog čovjeka radio kao sluga u vrtu. I ovaj mu rekao, kaže, hajmi, kaže, donese vlasniku vrta, kaže, hajmi, donese, kaže, jedan, kaže, zelen nar. Kao kad mi volimo jesti zelene šljive, jabuke, ali tako, zeleno. Kad sazori nešto ti više nije interesantno, nego zeleno voliš onako kad ti. Kaže, donese mi zelen nar. Pa je otišao i donio mu nar. Ovo je otvorio nar, on zreo. Kaže, od vamo, kaže, šta si mi donio? Pa kaže, donio ti nar. Pa kaže, imaš ti mozak, ti kontaš išta. Ja sam ti rekao, donesi mi zelen nar. Ti mi donio zreo.
I on stoji i šuti, ništa. Kaže, znaš ti razgledi šta je zeleno, šta je zrelo? Kaže, ne znam. Kaže, koliko si ti godina kod mene tu u vrtu? Održavaš vrt toliko i toliko godina i ne znaš šta je zrelo, šta je zeleno? Kaže, pa nikad mi nisi, kaže, rekao da mogu probati pa da znam kako je jedno, kako je drugo. Ja sam tu radim u vrtu, ali nisi mi spomenuo da ja probam. I ovaj gleda, kaže, dobro, kaže, u redu, završeno. A imao kćerku, dolaze sa sviju strana da je prose. A on bio uglednik čovjek, dolaze sa sviju strana da prose kćerku. Pa ga je pozvao jednog dana, hoće onda udah kćerku. Kaže on, de mi kaže, kaži, za koga da ja udam kćerku? Kaže, ne znam ja za koga da udaš kćerku, ali kaže, mušrici su, kaže, udavale radi potomstva, porijeklo. A čije? Kaže, jevredi udaju radi para, kršćan radi ljepote. A kaže, kod nas je muslimana vjera. Kaže, tako je. Dođi vamo, kaže, ti ćeš biti, kaže, muš. A, ti ćeš biti šta? Muš. Pa je udao tu ženu za tog Mubareka, a pa mu je rodila Abdullaha ibn Mubareka. Čovjek kome je bilo na dunjalku nešto uskraćeno. Bilo mu je uskraćeno nešto na dunjalku. Znate šta mu je bilo uskraćeno? Nije imao priliku da vidi nikoga poput sebe. Nije imao priliku da vidi čovjeka poput sebe. To je ono što mu je uskraćeno bilo na dunjaluku. Takvog majka nije rodila. Takav nije kročio zemaljskom kuglom u njegovom vremenu.